Harf kaf je iskrivljena linija u obliku čaše sa kružićem u desnoj strani, iznad kojeg se nalaze uvijek dvije tačke kao sastavni dio harfa i piše se s desne na lijevo. Dakle, razlika koja postoji između harfa kaf i harfa fa je u tome što harf kaf ima dvije tačke iznad sebe i u tome što mu je donji dio ili onaj dio što ide ispod linije za pisanje harfova kraći od onoga što se nalazi u harfu fa. Prilikom pisanja ovo slovo se spaja i sa desne i sa lijeve strane. Položaj mu je takav da se piše na liniji pisanja harfova na početku i u sredini riječi, dok se kada stoji samostalno ili na kraju riječi donji dio ili kako se već to zove čaša harfa, spušta se ispod linije pisanja harfova. Izgovara se harf kaf tako što se jezik povuče ka unutrašnjosti gdje se zadnji dio jezika spaja sa gornjim dijelom grla. Uslijed pritiska zraka i odvajanja jezika od grla nastaje praskavo i krupno kaf. Fetha e na njemu se izgovara a, a tenvin n izgovara se an, pa kažemo q, q ili q, q ili kan, kan. Svojstva ovog slova su zvonkost, jačina, krupnoća, zapreka, odskakanje, a od primjera koje možemo naći u Kur'anu Al-Qur'an, Al-Qur'an, Qaf, Tusqita, Tusqita, Qabila, Qabila, Tarqa, Tarqa, Qul, Qul, Qalu, Qalu, يخلق يخلق ولقد ولقد. Način pisanja ovoga harfa je takav da ako je samostalan, ostavimo ga onakvim kakav jeste. A ako je na početku, donji dio harfa ćemo učiniti kao da je ravna crta sa njegove lijeve strane, a ako u sredini riječi, onda ćemo zadržati njegov kružić koji se nalazi na vrhu njega i sa njegove desne i sa lijeve strane dati mu po jednu crtu kao što vidimo u ovoj slici, a ako je na kraju riječi, onda ćemo ga ostaviti onakvim kakav jeste, s tim što dodamo jednu crticu sa njegove desne strane koja je kao oznaka za spoj sa onim harfom prije njega. Vježba ovog slova glasi ka, ku, ki, ku, ق قن ق قاف قف قرة قرة قدر قدر قال قال قريبا قريبا القدير القدير أقوال أقوال يقولون يقولون قلوبنا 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 وقارا وقارا فأقبل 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 لا تفرق لا تفرق لا تفرق فارق فارق أنقذ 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 تقلب تقلب تقلب. Praktični primjer iz Kur'ana. Kaže Allah tebaraka wa ta'ala: Bismillahirrahmanirrahim. Qaf. Wal Qur'anil Majid.
بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج I na kraju kaže Allah tabaraka wa ta'ala Ar-Rahman Allama al-Qur'an Khalaqa al-insan Allamahu al-bayan Milostivi Poučava Kur'anu Stvara čovjeka I uči ga govoru